naša ideja je bila stvoriti fizički password manager. Svi znamo da danas postoje razni programi internetske stranice koji vam pomažu u menadžanju vaših lozinki, to jest pomažu vam zapamtiti ih i spremiti ih. No, mi smo htjeli stvoriti to na fizičkom uređaju. Tako kako bi mogli imati nekakav jednostavan gadget koji bi se koristio za sigurno spremanje svih vaših lozinki. Sam password manager realizirali smo preko Arduino platforme. Imamo jednostavan OLED zaslon i slučajno se radi preko te samih tipaka i vrlo jednostavan za korištenje. Moguće je spremiti veliki broj lozinka za razne stranice i zapravo je jednostavan gadget.